Republički hidrometeorološki zavod izdao je hitno upozorenje na jake pljuskove sa grmljavinom i gradom. Kratkotrajno olujno nevreme zahvatilo je nešto posle 17 časova Valjevski kraj i izazvalo kratkotrajne prekide u napajanju električnom energijom. Jak vetar lomio drveće. Pojedini dalekovodni pravci u Valjevskom kraju su još u prekidu. Ekipe su na terenu. Na pojedinim putnim pravcima bio je usporen saobraćaj zbog granja i ostatka drveća na kolovozu. Prijavljeno je nekoliko manjih požara usled nevremena. Oblačnost koja na području centralne Srbije uslovljava kišu i pljuskove s grmljavinom u naredne dva sata će se danas premeštati ka istoku. Lokalno je moguće kratkotrajne pojava grada i jak vetar. Izolovana pojava kratkotrajnih pljuskova očekuje se ponegdje na jugozapadu Srbije. U narednih sat vremena na području Šumadijskog okruga okolina Aranđelovca mogu se očekivati lokalno jaki pljuskovi, grmljavine i kratkotrajne pojava grada uz jak vetar, navodi se upozorenje na sajtu RHMZ-a. Posle nezapamćenih vrućina u delove Srbije, podsjetimo, već je stiglo osveženje u pojedinim delovima Srbije, a na rudniku je temperatura pala na čak 16 stepeni.